Svaka osoba pre nego što uđe u reality potpisuje ugovor kojim se obavezuje na poštovanje pravila ovakvog televizijskog programa. Pravila su tu kako bi se omogućilo da program teče nesmetano i da gledaoci budu maksimalno ispoštovani ako su se već odlučili da svoje dragoceno vreme posvete ovom realityju. Ipak, kako je svima poznato, pojedini reality učesnici ne poštuju pravila i time iskazuju nepoštovanje i prema produkciji i prema gledaocima, ali i prema svojim cimerima koji poštuju ono na što su se obavezali. Jedini način da se to spriječi jesu kazne oduzimanjem honorara. Nije rijetkost da se u Beloj kući krše određena pravila, a ovog puta veliki šef oštro je reagovao i odlučio da kazni učesnike zbog nepoštovanja emisije. Po fan grupama obožavaoci često pišu, ogorčeni što pojedini reality igrači ne učestvuju u emisijama, već to vrijeme koristi kako bi spavali ili radili neke druge stvari. Oni kao da ne razumiju da su u realityju isključivo zbog gledaoca i da u onom trenutku kada se prenosi uživo program iz elite, odnosno kada se snimaju emisije, da su dužni da dođu i učestvuju u programu. Naime, iako su pojedini učesnici odsustvovali sa emisije, neki su čak sebi dali za pravo i da ometaju istu, te je veliki šef hitno reagovao. Ipak, pošto oduzimanje honorara nije dalo željenog efekta, produkcija se odlučila na novi korak. Posljedice koje će učesnici snositi je da će sljedeće nedelje biti kažnjeni sa 1000 dinara manjim budžetom za sljedeću nedelju. Produkcija televizije Pink nije još uvijek potvrdila imena zbog kojih je doneta ova odluka, ali ko prati redovno dešavanje u kući zna da takvih neodgovornih reality učesnika trenutno ima dosta u studiju koji se snima u Šimanovcima.